S obzirom da je pred nama i 1. mart, dan nezavisnosti države Bosne i Hercegovine, mi smo u tom smislu već evo obavijestili javnost o svim našim aktivnostima i protokolu koji ćemo evo imati na dan obilježavanja, dakle u srijedu 1. marta, i ovom prilikom ja ću evo kazati još samo da 1. mart nije samo dan kada su građani Bosne i Hercegovine izašli i glasali za nezavisnu, dakle i suverenu Bosnu i Hercegovinu. Oni su taj dan glasali i za to da žele da živi zajedno, da žele da živi jedni sa drugim, jedni pored drugih, i da građanima Bosne i Hercegovine drugi i drugačiji ne smetaju. Dakle, suživot i tolerancija, to je nešto što je bio jedan od velikih razloga da se taj dan izađe, odnosno ta dva dana izađe i da se glasa u tom procentu, dakle, i da izlaznost bude tako velika. Ovom prilikom ja bih želio svim našim građankama i građanima, dakle, Lukavca, gdje god da živjeli, gdje god da boravili, da čestitam 1. mart, dan nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. Dakle, dan kada, koji u stvari je jedan od najvećih dana u našoj istoriji. Evo, nadam se da ćemo taj dan obilježiti ga onako dostojanstveno kako to i treba, gdje god da se u tom momentu svi mi našli.